na današnjoj sjednici opštinskog veća od strane istog organa usvojen je pravilnik o izmjenama i dopunama pravilnika o sistematizaciji i organizaciji radnih mjesta u opštinskoj upravi, opštinskom pravobranilaštvu i stručnim službama opštine Šid. Pre usvajanja ovog jednog predloga koji je urađen od strane načelnika opštinske uprave, dobijeno je mišljenje organizacije sindikata i to većinskog sindikata, s obzirom da u opštinskoj upravi postoje dva sindikata, a to mišljenje, da tako kažem, u proceduri jedan od uslova da bi se pravilnik razmatrao i da bi kao takav dobio od strane opštinskog veća i posle svoju formu, odnosno saglasnost. Glavni razlog zašto je ovaj pravilnik danas donošen je pre svega odluka Skupštine opštine Šid kojom je određeno da se smanji broj zaposlenih u mesnoj zajednici Šid i da se praktično ta lica na osnovu internog konkursa koji će se sprovesti nakon stupanja na snagu ovog pravilnika preuzmu u opštinsku upravu. Osim ovoga, mi smo u toku prošle godine imali dosta, da tako kažem, smanjenja broja zaposlenih u opštinskoj upravi, pogotovo u odeljenju za finansije, tako da je došlo do potrebe da se na određenim radnim mestima, da tako kažem, na određena radna mesta rasporede novi izvršioci, što je samim tim izazvalo i određene promene u nekim drugim organizacijnim delovima, prevashodno odeljenju za lokalnu poresku administraciju, a isto tako smo izvršili određene promene u odeljenju za društvene delatnosti vezano za sadašnje radno mesto izvršioca za boračku i invalidsku zaštitu i upravljanje ljudskim resursima. Ta su dva radna mesta podeljena zbog obima poslova koji su se na njima do sada obavljali. Tako da, kažem, se nadam da će u narednom periodu i ti poslovi biti u neku ruku lakše obavljani, a s druge strane da ćemo na takav način sve one neke nedostatke koji su bili do sada u funkcionisanju određenih segmenata i određenih delova organizacijenih ispraviti. Ovaj pravilnik je, kažem, donet u skladu sa zakon maksimalnom broju zaposlenih, u skladu sa zakonom o radnim odnosima zaposlenih u autonomnim pokrajima i lokalnim samoupravama i, kažem, u skladu sa obezbeđenim sredstvima u budžetu opštine Šid.